Radovi na obnovi fasade zgrade u kojoj se nalazi Poreska uprava u Staroj Pazovi su u punom jeku. U toku je druga faza radova u kojoj se, pored završnih radova na sanaciji fasade, radi i na rekonstrukciji krovnog pokrivača, a konzervatorski nadzor vrši Zavod za zaštitu spomenika kulture Sremska Mitrovica. U prethodnoj fazi radova, obzirom da investitor nije imao dovoljno finansijskih sredstava, mi smo prihvatili njihov predlog da se radovi na obnovi fasade izvode fazno, odnosno da se u prvoj fazi koja je već izvedena izvrši uklanjanje malterske obloge, s tim što smo insistirali na tome da se svi karakteristični elementi dekoracije u smislu gipsanih odlivaka, da svi otisci uzmu i izrade kalupi, tako da su ti kalupi izrađeni i predati investitoru na čuvanje. U ovoj fazi sada se pristupa realizaciji obnove, znači same fasade, vratit će se svi dekorativni delovi u malteru i u gipsnoj plastici. Na ovaj način očuvaće se stilske karakteristike reprezentativnog zdanja koje ima eklektički oblikovanu fasadu sa izvesnim elementima secesije. Zanimljiv je objekat građanske arhitekture s početka 20. veka. Pod zaštitom je država, ima svojstvo spomenika kulture od 1980. godine. Predstavlja jednospratnu ugovnu građevinu locirano u samom centru Stare Pazove na regulacijnim linijama ulice Svetosavskih kralja Petra I, sagrađene 1905. godine, pravo ugovno sa zasečenim uglom u prizemlju, dok se na spratnom delu nalazi izbačeni trostrani erker, iznad koga je ukrasno kube. Ukupna vrednost radova je oko 7,5 miliona dinara, a njih finansira Poreska uprava. Od toga se 850 hiljada odnosi na usluge vršenja stručnog nadzora nad izvođenjem radova, čiji se završetak očekuje krajem avgusta ove godine.